Dexcom One je alat za kontinuirano mjerenje razine glukoze, za regulaciju dijabetesa i pokazat ćemo vam koliko je jednostavno početi. Pogledajmo prvo tri komponente koje čine Dexcom One. Aplikator s ugrađenim senzorom. Odašiljač. I vaš kompatibilni pametni telefon za prikazivanje podataka. Aplikator senzora umeće senzor neposredno pod vašu kožu. Senzor zatim mjeri razinu vaše glukoze do 10 dana. Kad je senzor umetnut, odašiljač se utisne na mjesto i šalje podatke o glukozi u vašu aplikaciju Dexcom One svakih 5 minuta. Vaš odašiljač traje do 3 mjeseca. Vaš pametni telefon pokazuje kolika je razina glukoze i u kojem se smjeru kreće. Možete postaviti i upozorenja o razini glukoze koja nisu obavezna.